Novogodišnji program na Kraljevom trgu na Zlatiboru počinje 29. decembra koncertom Riblje čorbe. Naredne večeri nastupa Toni Cetinski, a u novogodišnjoj noći posetioci će zabavljati Jelena Tomašević i trubački orkestar Marka Gligorijevića. Prvog dana nove godine na istom mestu nastupit će Lexington Band. Pored pomenutih nastupa, sve posetioce Zlatibora očekuju i novi sadržaj, najavio je predstavljajući zimsku sezonu u Beogradu Arsen Đurić, zamenik predsednika opštine Čajetina. Do nove godine se završava jedan također značajan projekat, to je završetak kulturnog centra na Zlatiboru. To je jedan multifunkcionalni objekat koji je nedostajao u Zlatiboru, koji će imati salu za pozorišne predstave, salu za bioskopske projekcije, galeriju za izložbe slika, biblioteku, još dve multifunkcionalne sale i neke prostorije za omladinska i druga udruženja, tako da završetkom tog objekta Zlatibor zaista dobija na kvalitetu sadržaja, jer ćemo u tom objektu moći da organizujemo razne kulturne manifestacije i dešavanja koje do sada nismo mogli organizovati zbog nedostatka adekvatnog prostora. I svi turistički lokaliteti spremni su za zimsku sezonu, a turistički sadržaj biće prilagođeni gostima i posetiocima Zlatibora. Dva novootvorena turistička proizvoda na Zlatiboru, zapravo najveći zabavno-tematski park Dino Park će svoje kapacitete ove zime potpuno prilagoditi zimskom turizmu, potpuno prilagoditi našim najmlađim posetiocima, tako da će unutar Dino Parka biti instalirano jedno veliko dečje klizalište sa velikim brojem staza za sankanje, ski školama, ski instruktorima, tako da onaj ko želi bezbedno da nauči da skija, potpuno sigurno to može da učini u Dino parku ove zime. Također će isti slučaj biti i sa Avantura parkom koji ima zaista instaliranu jednu modernu, dobru dečiju ski stazu sa ski liftom i sistemom za veštačko osnežavanje. Zvezda novogodišnje večeri Jelena Tomašević navela je da će izvesti muzički program prilagođen novogodišnjoj noći, ali i njenoj publici. Osim svojih pesama i singlova koji su izlazili svih ovih godina, bit će tu i osvežen repertoar sa pop rock hitovima domaćim, možda i stranim. Vidjet ću, još ću razmisliti kako ću koncipirati program. U svakom slučaju će biti izmenjen program, prilagođen novogodišnjoj noći. Mislila sam da, pošto izvodim i izvornu i narodnu muziku, ubacim i neke obrade kojima se inače bavim, a koje mogu biti prigodne za tu noć. Član benda Riblja čorba Miroljub Miša Aleksić najavio je odličan provod, naglasivši da će povodom obeležavanja 40 godina postojanja najveći deo programa biti stari hitovi, ali će predstaviti i 3 pesme sa novog albuma, čije se izdavanje očekuje u martu naredne godine. Kažem, veliko nam je zadovoljstvo, sviramo na Kraljevom trgu, nama je uvek tu bilo publike od 7 do 77 godina. Znači, bukvalno dolaze porodice kompletne, dešava nam se da nam prilaze roditelji sa malom decom i da kažu, za nas svirajte Pogledaj dom svoje anđele, a za ovu našu decu avionu slomit ti krila. Iz turističke organizacije Zlatibor najavljuju i ski opening vikend 21. decembra, pri čemu su cene skijanja na prošlogodišnjem nivou. Ski centar Tornik radit će punim kapacitetom, a spreman je sistem za veštačko osnežavanje. Očekivanja su i da će tokom novogodišnjih praznika na Zlatiboru boraviti oko 30.000 gostiju.